Pa desni, pa desni, Srle. Srle, dva. Bravo. Leva, radi što više. Ajmo leva, jaka. Bravo. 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 Levi, desni, iz mesta. Iz mesta, levi, desni. Bravo. Bravo, Srle. Bravo. Levi, desni, jak. Iz mesta. Pa desni, pa desni. Dole glava, dole glava. Dole glavu, Srki. Dole glavu. Jaka leva, jaka leva. Dole glavu, dole glavu! Kad staneš dva... Pomeri još malo to, pomeri sam polici, eto. Pa desnu prenesi gore, prenesi desnu gore. Bravo. Nema tuče, nema tuče. Lagano, nema tuče. Bravo, jaka leva, pa ponovi. Bravo, pa desni dodaj, pa dodaj desni. Sades, bravo, bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo. Nema tuče. Nema tuče. Dole glavu, dole glavu. Ajmo, izađi. Nema tuče. Znači, leva, desna. Levi, levi, desni. Ajmo. Ajmo, levi. Ajmo. Ajmo. Noge, rad nogu, rad nogu. Bravo. Ajmo, leva, leva. I opet leva, opet leva. Bravo. Diši, diši, rad nogu. Pomeraj se, Srđane. Pomeraj se, rad nogu. Bravo, leva, ajmo leva radi. Opet leva, opet. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Pomeraj se, pomeraj se. Bravo! Ajmo dva, ajmo dva! Bravo! Ne trči, lagano! Ajmo levi! Bravo, opet levi! Opet levi, bravo! Bravo, bravo, odlično! Ajmo, bravo! Bravo, pomeraj se! Nema tuče! Nema tuče! Ajmo leva, radi levo, bravo! Nema tuče, pomeri se, nema tuče. Nema tuče, ajmo leva, baci levu! Baci levu! Opet leva, opet leva. Bravo! Bravo! Ajmo! Baci levu, leva! Nema tuče! Ponovi, ponovi, ponovi. Bravo, bravo. Opet, čekaj na kontra. Baci levu pa kontra. Baci levu pa čekaj kontra. Ajmo, kontra, kontra.
Diši, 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 ne, diši, diši. Srđane, Srđane, levi, levi, desni, ajmo. Aj, bravo, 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 sad kontra, sad kontra, sad kontra. Nema tuče! Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo.